Nagrada Privredne komore Vojvodine je tradicionalno priznanje koje se dodeljuje od 1964. godine za značajna privredna ostvarenja privrednim društvima i pojedincima koji su u izuzetno teškim uslovima privređivanja, ulažući ogromno zalaganje, znanje i sposobnost, ostvarili značajne rezultate u poslovanju. Poštujući njihove napore i postignute rezultate, nagrađeno je 13 privrednih društava i 6 pojedinaca. Nagrada Privredne komore Vojvodine uvek je bila i danas je veliki podstrek za postizanje novih poslovnih uspeha, a ove godine je dodeljujemo 53. put sledećim privrednim društvima. West Pharmaceutical Services, Beograd, DOO Kovin. Za specifičnu tehnologiju i visok stepen postignutog kvaliteta proizvodnog programa. West Pharmaceutical Services je vodeći svetski proizvođač komponenata i sistema za injektabilnu primjenu lekova. Korisnici njihovih proizvoda su najveće svetske kompanije za proizvodnju farmaceutskih, biotehnoloških, generičkih lekova i medicinske opreme. Internacionalna direkcija se nalazi u Lyonville u Pensilvaniji. West podržava partnere i kupce sa 50 lokacija širom sveta. Fabrika u Kovinu počela je sa radom 1981. godine, tada kao zajedničko ulaganje sa Galenica Holdingom. Od 2001. godine preduzeće je u potpunosti u sastavu kompanije West Pharmaceutical Services i proizvodi gumene zatvarače za boce za injekcione i infuzione rastvore i komponente za medicinsku opremu. Za pakovanje proizvoda imaju standardnu liniju i posebno kontrolisanu liniju gde se vrši pakovanje proizvoda spremnih za sterilizaciju. Kupci su farmaceutske kuće u istočnoj i centralnoj Evropi. U toku je program proširenja po fazama koji će povećati kapacitete kako bi se izašlo u susret rastućim zahtevima tržišta Rusije i istočne Evrope. Zapošljavaju 300 radnika i za upravljanje ljudima i njihov profesionalni razvoj preduzeće je 2015. godine steklo zlatni nivo sertifikata prestižne svetske organizacije Investor in People. Poslovanje firme je visoko akumulativno što je omogućilo realizaciju razvojnog programa i nalaze se u samom vrhu hemijsko-prerađivačke industrije. Naftahem DOO Sremska Kamenica za pouzdanost i punu posvećenost potrebama svojih krajnjih korisnika. Ova domaća kompanija bavi se uvozom, prevozom, skladištenjem i distribucijom evrodizela i drugih naftnih derivata. Aktivno učešće u svim segmentima dopreme i distribucije naftnih derivata poslovnim partnerima garantuje visok kvalitet usluge. Dobavljači su Naftna industrija Srbije i renomirane inostrane naftne kompanije. Naftahem raspolaže sa dva naftna terminala koji se nalaze na lokacijama u Sremskim Karlovcima i Adi Huj u Beogradu. Terminal u Sremskim Karlovcima je najmoderniji naftni terminal u Srbiji, izgrađen prema najvišim evropskim standardima sa automatizovanim sistemom aditiviranja i sistemom za mikrofiltriranje goriva, a transport se realizuje rečnim, drumskim i železničkim putem. Rečnu flotu čine 3 samohodna tankera i 3 barže ukupnog kapaciteta 9000 tona, dok se drumski prevoz realizuje autocisternama kapaciteta 30.000 litara sa automatizovanim sistemom utovara i istovara, kao i digitalnim merenjem. Kompanija je u aprilu 2014. godine na tržište plasirala Adi Diesel, aditivirani Eurodiesel Premium, gorivo koje je velikim kupcima dostupno po veleprodajnim cenama. Razvoj maloprodajne mreže Naftahema je najnovija inicijativa u okviru kompanije sa ciljem daljeg približavanja partnerima. Ime Naftahem Petrol danas stoji na 12 maloprodajnih objekata u Srbiji. Znanje, fleksibilnost i pametne investicije omogućili su da se Naftahem visoko pozicionira na tržištu naftnih derivata. O vrednosti, kvalitetu i posvećenosti kompanije svedoči i saradnja sa preko 800 kompanija u Srbiji za 9 godina trajanja. Luka Senta AD Senta, jedina međunarodna luka na reci Tisi. Prelazeći put od 1973. godine, kada je osnovano pristanište Potisje Senta koje se bavilo prometom građevinskog materijala, danas je Luka Senta izrasla u moderan, savremeni logistički centar. Prostire se na površini od preko 20 hektara. Ovaj robno-transportni centar povezuje rečni, železnički i drumski transport u funkciji multimodalnog transporta.
Luka posjeduje zatvoreni skladišni prostor od preko 18.000 kvadratnih metara i opremljena je sa svom potrebnom lučkom opremom. Zapošljava iskusne radnike koji su spremni da u toku 24 časa odgovore na sve zahtjeve korisnika luke. Rezultati poslovanja iz godine u godinu su sve bolji kao i kvalitet pruženih usluga. U 2015. godini u Luci Senta ukupno je pretovareno 453.775 tona robe, od čega je na vodi pretovareno 154.700 tona, što je 32% više u odnosu na 2014. godinu. Zahvaljujući pre svega svojoj strateškoj poziciji i stalno unapređujući poslovanje, ova luka ima perspektivu da još bolje uposli svoje kapacitete i poveća broj njenih korisnika. Poverenje su joj ukazali domaći izvoznici, uvoznici, agenti i brodari, kao i inostrani partneri. Rotografika d.o.o. Subotica za 100-godišnje uspešno poslovanje. Preduzeće, nakon vlasničke transformacije, Birografike iz Subotice i Radina iz Zagreba, nastavlja aktivan razvojni proces tehničko-tehnološkog unapređenja uz ostvarivanje zavidnih poslovnih rezultata. To je štamparija sa tradicijom dugom 95 godina i danas predstavlja jednu od najsavremenijih štamparija u regionu. Uspešno obavljanje poslova, proizvodni kapaciteti, najsavremenija grafička oprema, tim vrhunskih stručnjaka, pored primjene FOGRA standarda, kvaliteta su u direktnoj funkciji zadovoljstva korisnika njihovih usluga. Preduzeli su niz aktivnosti kako bi na savremen i efikasan način skratili vrijeme u vršenju svojih poslova, koristeći se pri tome najsavremenijim metodama u komunikaciji sa klijentima. Oni su uvijek u vrhu grafičke tehnologije i kvaliteta. OTP Banka Srbija, akcionarsko društvo Novi Sad, za prepoznavanje potreba svojih klijenata i društvenu odgovornost. Deo su OTP Bank Grupe, jedne od najuspješnijih grupacija u centralnoj i jugoistočnoj Europi, koja uslužuje oko 11 milijuna klijenata u 9 zemalja sa oko 33.000 zaposlenih u 1.500 filijala. U Srbiji posluju sa 53 filijale i ekspoziture, nastojeći da svoju mrežu konstantno šire, kako u gradovima u kojima već posluju, tako i na novim tržištima naše zemlje. Strateško opredjeljenje banke je ulaganje u agrobiznis i povećanje broja klijenata u ovom segmentu. Nude lepezu usluga koje su u potpunosti prilagođene poljoprivrednim proizvođačima. Banka već godinama uspješno servisira i velika preduzeća u Srbiji, a kada su u pitanju fizička lica, stavljaju akcenat na moderne proizvode, neophodne u današnje vrijeme za komforno obavljanje bankarskih poslova, kao što su mobilno i elektronsko bankarstvo. OTP Grupa, samim tim i OTP Banka Srbija kao njen deo, neguju društveno odgovorno poslovanje i trude se da doprinesu poboljšanju standarda života celog društva. DOO Masterplast U Subotica za postignute poslovne rezultate i razvojnu viziju. Osnovan je 2002. godine kao kćerka firma Masterplasta KFT iz Mađarske, preduzeće se bavi proizvodnjom i veleprodajom građevinskog izolacionog materijala i u svom dosadašnjem poslovanju beleži izuzetno dinamičan rast i razvoj kako na domaćem tako i na inostranom tržištu. Rast prodaje Masterplasta u 2015. godini dostigao je 16 miliona i 300.000 eura. Preduzeće koje je u 2002. godini imalo samo 4 radnika, danas spada u grupu velikih preduzeća sa preko 200 zaposlenih radnika. Masterplast sa svojom ponudom od preko 1000 kvalitetnih artikala nudi kompletno rješenje za termo, zvučnu i hidroizolaciju. Posjeduju sopstveni vozni park, teretna i putnička vozila sa kojima vrše prodaju i isporuku robe svojim kupcima na teritoriji cele Srbije. Paralelno sa domaćom prodajom razvijalo se i eksportno tržište koje pokriva teritoriju cele bivše Jugoslavije, Bugarske i Albanije i koje danas čini tržište južnoevropske regije Masterplast grupacije. Pored uspješne veleprodajne djelatnosti, važan segment za Masterplast je i proizvodnja materijala koje distribuira. Krajem 2008. godine u Subotici je pokrenuta prva proizvodna linija, fabrika ekspandiranog polistirena, stiropora. Ovaj pogon ima godišnji kapacitet od 500.000 kubnih metara, što ga svrstava na drugo mjesto u Srbiji. Godine 2012. je otvorena druga proizvodna linija u kojoj se proizvodi zaštitnik ivica sa mrežicom.
Značajan deo sopstvenih proizvoda se izvozi na evropsko tržište. Masterplus grupacija je u svojoj dugoročnoj strategiji postavila cilj da do 2020. godine postane lider u prodaji fasadnih izolacionih sistema. Stoga je 2015. godine pokrenut projekat proizvodnje staklene mrežice. Izgradnja proizvodnje se izvodi u više faza i sa završetkom u 2017. godini će sa svojih planiranih 310 zaposlenih radnika rezultirati godišnjom proizvodnjom od 80 miliona kvadratnih metara gotovog proizvoda na površini od 14.000 kvadratnih metara. Celokupna količina proizvedene staklene mrežice će se plasirati na tržište Evropske unije u vrednosti od 22 miliona eura godišnje. Masterplast se trudi da sa velikom pažnjom prema kupcima izgradi dugoročne i lične odnose na svim tržištima na kojima je prisutan. Trudi se da uvijek pruži više od očekivanog, obezbeđujući stalno proširenje palete kvalitetnih proizvoda i da samim tim postane pravi poslovno-uslužni partner u rješenjima za izolacije. Boja DOO Sombor za postojanost pozitivnih poslovnih rezultata u oblasti niskogradnje. Sa tradicijom od preko 60 godina preduzeće se bavi završnim radovima u građevinarstvu, niskogradnjom. U okviru osnovne delatnosti razvijeni su visoko sofisticirani programi izrade vertikalne saobraćajne signalizacije i registarskih tablica za sve tipove motornih vozila. Preduzeće ima preko 80 zaposlenih koji osim navedenih programa proizvodnje izvode radove na postavljanju horizontalne saobraćajne signalizacije na državnim putevima prvog i drugog reda kao i lokalnim saobraćajnicama. Privatizacija je uspješno izvršena 2003. godine. Investiranjem u opremu i mehanizaciju postignut je visok stepen automatizacije proizvodnje, a preduzeće ima kontinuirani trend rasta i razvoja poslovanja. Kvalitetom proizvoda i usluga apsorbuju više od 2/3 tražnje na domaćem tržištu. Prema osnovnim ekonomskim pokazateljima, višestruko višim od proseka grane privrede koje pripadaju, ovo preduzeće se svrstava među najbolja preduzeća u oblasti niskogradnje i zasluženo su stekli lidersku poziciju na tržištu. Mercedes Point DOO Sremska Mitrovica za izuzetan kvalitet proizvoda u segmentu proizvodnje brašna i testenine. Osnovani davne 1958. godine pod nazivom Žitopromet Bratstvo, danas su kompanija u vlasništvu kiparske Mercedes Public Grupe i posjeduju najmoderniju fabriku za proizvodnju sušene testenine u Srbiji. Specijalizovani su za proizvodnju mlinarskih proizvoda, brašna, hleba, peciva, sveže i sušene testenine. Smeštajni kapaciteti za pšenicu su 50.000 tona. Svakog sata u fabrici mogu izmeljavanjem pšenice da dobiju 12 tona brašna, da proizvedu 2 tone sušene testenine i 150 kg sveže testenine. Prepoznatljivi su po brendovima Panona i Durum. Sveža i sušena testenina Panona se proizvodi od domaće merkantilne pšenice, a Durum od najkvalitetnije italijanske Durum krupice. Posjeduju sopstvenu laboratoriju i kontinuirano razvijaju sistem upravljanja i bezbednosti hrane prema standardu kvaliteta HACCP, ISO 22000, International Food Standard i IAM. Preko 50% proizvodnje je namenjeno izvozu u zemlje regiona i u preko 20 zemalja sveta. Kompanija ima razvijenu svijest o društvenoj odgovornosti, često se odaziva humanitarnim akcijama, a značajan deo poslovne politike je briga o zaštiti životne sredine. Modernizacijom proizvodnje, povećanjem proizvodnih kapaciteta, ulaganjem u ljudske resurse, kvalitetnim marketingom ostvaruju misiju da kompanija postane sinonim za kvalitet u segmentu proizvodnje brašna i testenine. Gastech DOO Inđija za izuzetan rast i razvoj u kratkom vremenskom periodu od osnivanja do lidera u sektoru za manje od 15 godina. Proizvodni program, proizvodi i usluge su odraz visoke stručnosti i dugogodišnjeg iskustva sopstvenih kadrova u razvoju i proizvodnji opreme i postrojenja za prirodni gas, tečni, naftni gas i naftu. Stalno usavršavanje postojeće, osvajanje nove i po zahtjevu kupaca specijalne opreme čine neprestani razvoj u tehničkom i tehnološkom smislu.
U cilju kvalitetnog i pouzdanog poslovanja implementirani su međunarodni standardi ISO 9001-2008, ISO 14001-2005, OXAS 18001-2007, izvršena sertifikacija po gostu. Poseduju sve potrebne licence za projektovanje i izvođenje termotehničkih postrojenja. U okviru preduzeća funkcioniše savremeno opremljena akreditovana laboratorija za gasnu tehniku koja garantuje kvalitet proizvoda i usluga. Osim proizvodnje opreme, dokazali su se u poslovima projektovanja, izvođenja i održavanja u instalacijama i postrojenjima za prirodni tečni naftni gas kao i termotehničkim postrojenjima. O uspešnosti ove firme govori i podatak da su poslovanje započeli 2002. godine u iznajmljenom prostoru sa desetak zaposlenih, a danas imaju više od 100 zaposlenih i posluju iz sopstvenog novoizgrađenog poslovnog objekta u koji su se uselili na desetogodišnjicu postojanja i rada. Hotelsko-turističko preduzeće Srbija DOO Vršac za visok kvalitet usluge i doprinos razvoju receptivnog turizma Vojvodine. Nalazi se u samom centru Vršca, grada smeštenog na ivici Panonske nizije u podnožju Vršačkih planina. Nakon uspešne privatizacije 2008. godine, Hotel Srbija posluje u sastavu španske hotelske kompanije Eish Hotels sa Majorke. Od tada rukovodstvo hotela intenzivno radi na rekonstrukciji i opremanju svih prostora kao i poboljšanju kvaliteta i nivoa usluga. Danas je to modern hotel sa višedecenijskom tradicijom i sinonim za ugostiteljstvo cele regije. Svojom lokacijom, kvalitetom opremljenosti soba i velikim brojem multifunkcionalnih sala, hotel pruža široki spektar mogućnosti za organizovanje raznih vrsta događaja. Tokom 2015. godine u hotelu je boravilo više od 17.000 gostiju, što čini preko 50% od ukupnog broja noćenja u gradu Vršcu. Izuzetan kvalitet ugostiteljskih usluga, ljubaznost osoblja i bogata turistička ponuda garantuju svim gostima ugodan i prijatan boravak u Hotelu Srbija u Vršcu. Italtex Intimo DOO Novo Miloševo. Za visoki stepen kvaliteta u oblasti proizvodnje ženskih čarapa i intimnog rublja. Preduzeće je osnovano 2001. godine kao investicija italijanske kompanije Ilari, a od 2003. godine svoj razvoj i proizvodnju vezuje za Novo Miloševo. U periodu od dve godine uspeli su da objedine kompletan proizvodni proces proizvodnje čarapa koji podrazumeva šivenje, farbanje, peglanje i pakovanje, a uz ostale investicije koje su imali do danas izrasli su u preduzeće od 430 zaposlenih i uposlenost u sve tri smene. Proizvodi su vrhunskog kvaliteta, izrađeni prema najatraktivnijim evropskim modnim trendovima, a posredstvom italijanskog partnera se izvoze na tržište Evrope, Japana, Južne Amerike. Koristeći prednosti CEFTA sporazuma, proizvode iz kolekcije donjeg veša izvoze direktno na rusko tržište. Socijalno i društveno su odgovorno preduzeće, a u najskorije vreme u rad će biti pušteni biohemijski prečistač otpadnih industrijskih voda jedinstven u regionu. Implementirali su ISO 9000 standard, a u toku su pripreme za dobijanje OECOTEX sertifikata. Van Drunen Farms Europe, Banatsko Karađorđevo, za specifičan tehnološki proces u cilju očuvanja kvaliteta ulaznih sirovina. Osnovani 2002. godine od strane porodične kompanije Van Drunen Farms Sjedinjene Američke Države, bave se sušenjem voća i povrća putem liofilizacije od zamrznute sirovine do sušenog proizvoda ispod 4% vlage pomoću visokog vakuma. To je najkvalitetniji u isto vreme najskuplji vid prerade i prezervacije prehrambenih proizvoda. Proizvodi se lako dehidriraju i najčešće se dodaju u čokolade, muslije, čajeve, soseve i supe. U Srbiji imaju 57 zaposlenih, a ukupno u grupaciji oko 600. U 2015. godini realizovali su ulaganje u pogon u Srbiji u iznosu od 800.000 eura kroz rekonstrukciju komore za sušenje, nabavku laser sortera, obnovu podova i drugo. Predviđena su značajne investiciona ulaganja i u 2016. godini koje između ostalih predviđaju i puštanje u rad linije za maloprodajna pakovanja kao i potpuno novi sistem za preradu otpadnih voda. Gotovo 100% svoje proizvodnje Van Drunen Farms Evropa izvozi na zahtevna tržišta SAD-a i Evropske unije. Od 2015. godine izvoze i na tržište Rusije.
mogu da se pohvale brojnim sertifikatima kvaliteta kao što su FSSC 22000, košer, organski sertifikat EC i NOP, a uskoro planiraju i uvođenje BioSwiss organskog sertifikata. Kroz odabir najkvalitetnijih sirovina, kako konvencionalnih, tako i organskih, ciklus prerade, pakovanja i transporta, kompletne analize pesticida svakog ulaznog lota u najkvalitetnijim nemačkim laboratorijama, Van Drunen Farms Europa nastoji da na tržište plasira sastojke vrhunskog kvaliteta. Također su ponosni što imaju priliku da uspešno posluju i kroz razne donacije podstiču razvoj jedne male lokalne zajednice u Srbiji. Krivaja DOO, Krivaja, za društveno odgovorno ponašanje. Kompanija Krivaja DOO u saradnji sa više pravnih lica realizuje svoje poslovanje u okviru proizvodne grupe, a u vlasništvu su inostranih investicionih kompanija iz Engleske i Švajcarske. Inostrane investicije su započete krajem 2008. godine, a u roku od 4 godine uloženi kapital je veći od 18 miliona eura. Od 2012. godine na čelo proizvodne grupe je postavljeno novo rukovodstvo koje je u okviru doslednog programa optimalizacijom troškova stabilizovalo ekonomsko stanje firme. Osnovne vrednosti u poslovanju proizvodne grupe su uzajamnost, efikasnost, profitabilnost, stvaranje vrednosti i odgovornost. Projekat Radosno prase predstavlja pokušaj racionalizacije tehnologije tova svinja uz iskorišćavanje segmenta iste. Tehnologija proizvodnje je predviđena u sistemu duboke staje, što za jedan od krajnjih proizvoda daje organsko đubrivo. Upotreba obnovljivih resursa, pored očuvanja životne sredine, doprinosi poboljšanju kvaliteta tla. Idejni plan ostvarivanja projekta izradili su zajedno sa menadžmentom i studentima Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, smera stočarstvo. Studentima je pružena prilika da učestvuju u rešavanju konkretnih problema sa terena, a njima kao poljoprivrednom preduzeću je omogućeno da vide način razmišljanja ljudi i struke vezano za svakodnevnu problematiku u preduzeću. Od 2014. godine preko konkursa Dečiji osmeh planski dodeljuju donacije za ustanove, udruženje i organizacije čija je delatnost vezana za zaštitu osnovnih prava dece i posebno ugroženih grupa. Do sada su donirali 1 800 000 dinara za preko 50 socijalnih institucija i udruženja, škola i drugih organizacija. Nagrada Privredne komore Vojvodine dodeljuje se i sljedećim pojedincima. Dr. Ronald Zeliger, generalni direktor Hemofarm AD Vršac, za organizacione i stručne zasluge kontinuiranog razvoja kompanije. Na poziciji generalnog direktora Hemofarma nalazi se 4 godine. Kompanija koju dr. Zeliger predvodi, lider je na farmaceutskom tržištu Srbije i jedna od vodećih u regionu. Hemofarm je svakako jedna od nekoliko najznačajnijih fabrika u Vojvodini koja zapošljava oko 2000 ljudi. U godini obeležavanja 55. rođendana Hemofarm je 2015. predvođen Ronaldom Zeligerom ostvario impresivne rezultate. Uz rekordnu proizvodnju sa više od 216 miliona pakovanja ostvaren je istorijski rekord u kompleksnosti sa 2000 različitih proizvoda. Više od 70% ukupne proizvodnje Hemofarm je lansirao na inostrana tržišta i sedmi je na listi među svim izvoznim kompanijama u zemlji. Hemofarm je prva kompanija u Srbiji koja je od uprave carine dobila status ovlašćenog privrednog subjekta. Pored poslovnih rezultata, dr. Ronald Zeliger je i ambasador društvene odgovornosti. Hemofarm je jedna od samo dve kompanije u zemlji koji je za izveštavanje o održivom razvoju dobio najveću ocenu A+ prema međunarodnim GRI standardima. Dr. Ronald Zeliger je marta 2013. godine imenovan za predsjednika Upravnog odbora Nemačko-Srpskog poslovnog udruženja, aktivno doprinoseći poboljšanju saradnje između nemačkih i srpskih privrednih organizacija. Istovremeno je kao generalni direktor kompanije sa sedištem u Srbiji, a poslovanjem na više od 30 tržišta, ambasador i promoter naše zemlje kao investicione destinacije. Potenciranje poboljšanja poslovnog ambijenta, transparentnog i društveno odgovornog rada, brige o zdravlju nacije i zaposlenima, ali i očuvanje regionalne liderske pozicije Hemofarma samo su neke od rezultata koji su nas ubedili da je naša nagrada u pravim rukama. 3 years ago you
awarded the Hemel Farm for its achievements in the Vojvodina, and we are still very grateful for this. Nowadays, another prize, and if I may, I would like to accept this also on the behalf of Hemel Farm, because it is not about my personal achievement, it is about the achievement of the people and the team which I lead, who are doing on a daily basis outstanding things in terms of production, but also in terms of contributing to the national health, to contributing to the national system, to the nation, to the Vojvodina in regards of social projects and support for the system. We are contributing quite a lot to this by donating, but by also predominantly participating in initiating projects like the organ donor project, which we are running at this very moment in collaboration with the Ministry of Health and others. And thank you very much on behalf of the Hemel Farm. And we take this as an obligation to even foster our achievements. So we are pleased to announce that we will even do more in the next coming years. Mirjana Ivanović, direktor Termovent CC Livnica Čelika Bačka Topola. Za poslovne rezultate i privrženost svome poslu. U Livnici radi već 28 godina, a posljednjih 11 se nalazi na poziciji direktora. Nakon procesa privatizacije koncipirala je proizvodnju tako da prevashodno odgovori zahtjevima proizvodnog programa većinskog vlasnika Termovent CC iz Temerina. Bave se proizvodnjom odlivaka od čeličnog liva i zapošljavaju oko 200 radnika. O Livnici se stara sa pažnjom dobrog privrednika, a svojom dugogodišnjom poslovnom politikom doprinela je da budu uspješno privredno društvo koje iz godine u godinu beleži sve bolje rezultate. Zahvaljujući stavu socijalno odgovorne osobe, u Livnici svoje zaposlenje nalaze mladi i stručni ljudi koji imaju želju da svoje znanja potvrde i u praksi. Rezultati koje Livnica ostvaruje u posljednjih 10 godina temelje se pre svega na dobroj i uspješnoj privatizaciji Livnice, što u našem društvu u današnje vrijeme manjka. Većinski vlasnik je učinio sve da unaprijedi postojeći proces proizvodnje, a menadžment Livnice se potrudio da zadrži svoje stare kupce i osvoji nove i nova tržišta. Tako da je Livnica danas fabrika koja preko 50% svoje proizvodnje izvozi. Kao rukovodilac u Livnici ne mislim da je ovo nagrada za pojedinca, niti u uslovima procesne proizvodnje to moguće. Ovo je uspjeh celog kolektiva Livnice Čelika u Bačkoj Topoli. Hristivoje Milošević, direktor AD Aleva, Novi Kneževac, za uspješan rad i rukovođenje, za radne i organizatorske kvalitete. Prepoznavajući potencijale Aleve, gospodin Milošević nakon višedecenijske uspješne poslovne karijere sa svojom grupacijom Flori Trading kupuje akcije ovog preduzeća. Pod njegovim rukovodstvom kompanija Aleva postaje primjer uspješne privatizacije u Srbiji, beležeći konstantan rast prihoda, povećanje proizvodnje, rast izvoza, uvećanje poslovne dobiti. Kompanija Aleva posluje na principima dugoročnog održivog razvoja, a sam gospodin Milošević čvrsto veruje da je zadovoljenje interesa potrošača, kupaca, distributera, poslovnih partnera, zaposlenih u kompaniji, te uže i šire društvene zajednice najvažniji garant uspješnog poslovanja. Rezultatima koje je postigao je dokazao da je čovjek vizije koji celog života ide u korak sa svjetskim trendovima u ekonomiji, koji prati inovacije u privredi i kome su osnovna mjerila u radu ostvareni kvalitet i poslovni uspjeh. U narednom periodu kompanija Aleva planira izgradnju novih fabričkih postrojenja i kompletno unapređenje proizvodnje. Za realizaciju projekta predviđena je višemilijonska investicija, a njegovom realizacijom nova Alevina fabrika će se svrstati među najsavremenije iz te oblasti na Balkanu. Aleva je firma koja iduće godine slavi 70 godina postojanja, koja je imala vrlo značajno svoje mjesto sa svojim proizvodnim programom i na domaćem tržištu i
poslednjih par godina, posebno na ino tržištu, obzirom na povećanje obima proizvodnje, imperativ je da fabrika se modernizuje, da se izgradi novi kompleks koji je za, projekti su završeni, lokacijska dozvola dobijena, odabir opreme sa ino partnerima je takođe napravljen, tako da će u aprilu mesecu ove godine biti objavljen tender za izgradnju nove fabrike. Posebno bih hteo da istaknem da smo veoma veliki značaj dali obrazovanju i kadrova, da je u vreme kad je Aleva kupljena 2010. u Alevi bilo 19 fakultetski obrazovanih ljudi, da je danas preko 100 fakultetski obrazovanih ljudi koji su edukovani i u fabrici i u mnogim zapadnim firmama sa kojima mi sarađujemo, a isto tako značajno povećan i broj radnika, gde danas Alevo ima oko 400 svojih zapošljenih, da je najveći prerađivač povrća, paprike, paštarnaka, luka, da uspešno godinama sarađujemo sa preko 500 kooperanata. Predrag Đurović, direktor i vlasnik Žitoprometa Mlin AD Senta, za viziju razvoja preduzeća i investiciona ulaganja od preko 2,5 miliona evra, koja su pogone za proizvodnju testenina i pekarskih proizvoda pretvorila u najbolje i najmodernije u zemlji. Vođeni tradicijom od preko 100 godina, a danas pod rukovodstvom gospodina Đurovića, Žitopromet Mlin svojim korisnicima pruža najbolje što vreme u kojem živimo omogućava i ponosno stoji iza Sentela proizvoda, vernih saveznika u ostvarivanju najukusnijih snova, od domaćinstva do industrije u Srbiji i van njenih granica. Žitopromet je jedna od četiri uspešne kompanije sa kojima gospodin Đurović upravlja u okviru grupacije koja ostvaruje godišnji prihod od preko 45 miliona eura. Kao predsednik grupacije koja okuplja četiri kompanije koje su aktivne i dugi niz godina rade i funkcionišu na ovim prostorima, od kojih se pre svega izdvajaju Žitopromet kao mlinsko testeničarsko prehrambena i pekarska industrija, i trgovinsko preduzeće Senta Promet. Mogu da kažem da je pre svega veliko zadovoljstvo da smo i ovim godinama koje su iza nas, pa i prošle godine, očuvali onaj kapacitet ljudskih resursa koji su nas i zadnjih godina i krasili, a to je negde oko 700 stalno zaposlenih radnika koji su pre svega sa redovnim primanjima, sa svim onim što i čini na neki način njima, a i menadžmentu zadovoljstvo da rade u tim kompanijama. Ono što nas je karakterisalo prošle godine jesu pre svega veliki investicioni poduhvati koje smo uradili u Žitoprometu. One se tiču pre svega nove linije, novih oprema za proizvodnju testenine i nove pekare koja je puštena u rad i to već daje na zavidnom nivou rezultate, pre svega u kvalitetu naših proizvoda, u kapacitetima, fizičkom obimu proizvodnje itd. Što se tiče razvojnog dela u trgovinskom segmentu koji je naslonjen i regionalnog karaktera, znači obuhvata opštine Severno-Banatskog okruga i Potiskog regiona, to je da smo imali isto jedan intenzivni razvoj, da danas imamo negde oko 52 maloprodajne objekta u tom regionu, da je trend rasta prisutan i u prošloj godini, a da će očekivano biti i u ovoj godini. Posebno mislim da je bitno istaći da nagradu koju pojedinac dobija, a rukovodi se i rukovodi jednim ovolikim brojem ljudi i ovakvim gabaritom kompanija, je prosto nemoguće ukoliko nema podršku i nema dobar odabir saradnika, kolega s kojima provodi vreme, s kojima radi i na kraju krajeva s kojima ima neku viziju razvoja koja i doprinosi u tome da se neke stvari uspešno u nekom budućem periodu mogu očekivati i da se nalazimo u nekom trendu razvoja. Marko Cigić, generalni direktor Vojvodina puta AD Novi Sad, za uspešno vođenje preduzeća, stručnost u domenu putarskih delatnosti i društvenu odgovornost.
Preduzeće je osnovano davne 1965. godine kao poslovni sistem putne privrede Autonomne pokrajine Vojvodine. Danas je ono zatvoreno akcionarsko društvo koje je sa putarskim preduzećima, akcionarima Vojvodina puta, izgradilo i održava mrežu državnih puteva prvog i drugog reda u pokrajini. Gospodin Cigić je svojim ličnim zalaganjem i radnim angažovanjem uspeo da u vremenu u kojem su preduzeća masovno propadala i gubila ugled, zadrži status i renome Vojvodina puta, stvarajući uslove da ovo preduzeće ostane respektabilan partner u realizaciji najsloženijih projekata niskogradnje i drugih projekata i studija razvoja putne mreže Autonomne pokrajine Vojvodine. Cenjen je autor, konsultant i saradnik u mnogim značajnim projektima putne infrastrukture. Svoju radnu i profesionalnu karijeru počinje 1982. godine u Vojvodina putu, gde je obavljao niz stručnih i odgovornih funkcija. Rukovodilac plana i analize, direktor interne banke, pomoćnik generalnog direktora za financije i generalni direktor od 2001. godine. Tokom svoje profesionalne karijere aktivno je učestvovao i u radu organa privrednih komora, bio je član upravnih odbora banaka, putarskih preduzeća, kao i član poslovnih saveta. Gospodin Cigić je uspešno vodio pregovore sa vladom Republike Srbije vezano za rješavanje velikih dugova prema putarskim preduzećima. Pozitivna rešenja sudskih sporova i naplata duga su omogućila preduzećima očuvanje radnih i tehničkih kapaciteta te njihovu konkurentnost na tržištu. 33 godine radim u ovom preduzeću, od kojih 15 godina obavljam funkciju generalnog direktora. Pored više stotina uspešno realizovanih projekata u zemlji i inostranstvu, svakako najveći uspeh smatram spasavanje Srem put Ruma i Bačka puta od izvesnog stečaja sa bankrotom. Naime, 2011. godine, kada su raskinuti ugovori o privatizaciji, 700 radnika je bilo u riziku nestanka njihovih preduzeća, jer su računi bili blokirani za više od 3 milijarde, a dugovi prema poveriocima iznosili su 10 puta više nego imovina tih preduzeća. U tim okolnostima Vojvodina put je preuzeo ogromne rizike, zadužujući se kod poslovnih banaka, dobavljača i drugih poverioca za više miliona eura, a u cilju očuvanja kontinuiteta rada i poslovanja ovih preduzeća. Ostvaren je uspeh, ova preduzeća su na dobrom putu oporavka i konsolidacije prihvatanjem unapred pripremljenog plana reorganizacije strane privrednih sudova. Miroslav Kovačević, direktor DOO Vinarije Kovačević Irig, za poslovne rezultate razvoja porodičnog preduzeća. Porodičnu tradiciju proizvodnje vina dužu od 100 godina pre 15 godina je preuzeo Miroslav Kovačević, stvarajući jednu novu modernu vinariju sa idejom da vinogradarska i vinarska iskustva svog oca i svojih dedova uvede u 21. vek uz pomoć najsavremenije vinarske tehnologije. Na 10 hektara porodičnih vinograda, smeštenih na južnim padinama Fruške gore, na idealnoj nadmorskoj visini između 230 i 350 metara i na preko 200 hektara u vlasništvu drugih starih fruškogorskih vinarskih porodica, neguju Rajnski Riesling, Sauvignon Blanc, Chardonnay, Merlot Cabernet Sauvignon i od njih stvaraju vina visokog kvaliteta u specifičnom prepoznatljivom stilu. Započeli su veliki projekat renoviranja starog iriškog podruma, jedne od najuglednijih srpskih vinarija pre Drugog svjetskog rata. Taj projekat restauracije uključuje i stvaranje jednog novog podruma pod nazivom Podrum 1930. u kojem je već započeta proizvodnja nove linije vina pod nazivom Orfelin, u čast jednog od prvih srpskih enologa, Zaharija Orfelina. Zahvalio bi se Privrednoj komori što već godinama prepoznaje rad i kvalitet firmi i pojedinaca. Velika je čast kako za mene, tako i za sve zaposlene u vinariji Kovačević za ovako visoko priznanje. Kao i našim vernim potrošačima koji cene kvalitet i već punih 15 godina podržavaju naš rad i uživaju u našim vinima. Svi smo zajedno doprinijeli da vinarija Kovačević iz godine u godinu bude jedan od vodećih lidera na tržištu. Zahvalio bih se svojim saradnicima koji su svojim zalaganjem doprinijeli našem uspehu. Na kraju mojoj porodici koja mi je najveća podrška u poslu.
Nadam se da će moji sinovi nastaviti da koračaju mojim stopama, da će porušiti tradiciju proizvodnje vina podići na viši nivo.